Zahvaljujući strateškim odlukama civilnih i vojnih vlasti, Gradačac je izbjegao sudbinu brojnih bosanskih gradova, ali su žrtve nenadoknadive. Svjedoče tome 1000 imena uklesanih na centralnom spomen obilježju šehidima, poginulim borcima i civilnim žrtvama odbrambeno-oslobodilačkog rata. U znak sjećanja na žrtve Gradačca za Bosnu i Hercegovinu, brojne delegacije odale su počast borcima i civilnim žrtvama stradalim tokom herojske odbrane Gradačca i Bosne i Hercegovine. Cvijeće je položeno i na grob Ivana Mijačevića, prvog komandanta 107. viteške brigade. Hrabrost i ljudskost bile su glavne karakteristike odbrane općine Gradačac, istaknuto je na ceremoniji obilježavanja 25. godišnjice formiranja 107. viteške motorizovane brigade Gradačac. Neprijateljske snage u čitavoj Bosni i Hercegovini, sve gradove koji su pokušali da zauzmu, zauzeli su. Gradačac je jedini grad koji je ostao nepokoren. Pogotovo što smo se nalazili na koridoru gdje su neprijateljske snage htjele da proširi svoj koridor da bi imali kompletno snabdjevanje iz Srbije preko Bijeljine, Brčkovog, zatim Modriće, Šamca za svoje snage koje su se nalazili u Krajini. Kad uzmete da je naša brigada brojala preko 7.500, da je kroz brigadu prošlo preko 9.200 boraca, to ukazuje na sam značaj i teritoriju Gradačca. Nemojte zaboraviti da ni jedan borac, počev od borca, onoga iz rova, pa do samog komandnog kadra, nikada nije bio optužen. Znači, niko nije odgovarao na sudu za zločine, što je velika čast nama, komandnom kadru i našim borcima. Znači, ponašali smo se prema uzancama međunarodnog pravila ratovanja. Upravo zbog toga nisu promakle poruke upućene nadležnim institucijama za vraćanje dostojanstva boračkoj populaciji. Općinski načelnik Edis Dervišagić upriličio je prijem za ratne komandante i uputio čestitku u povodu obilježavanja godišnjice formiranja brigade, koja je 15. aprila 1993. godine proglašena prvom viteškom i odlikovana od predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Večeras će se održati svečana akademija na kojoj će se evocirati sjećanja na herojsku odbranu Gradačca kako bi se iz naše časne prošlosti crpile pouke za gradnju uspješne zajedničke